Trogirska stara jezgra sagrađena između 13. i 15. stoljeća unutar obrambenih zidina koje su čuvale grad. Trogirske su zidine posebno obnovljene u razdoblju mletačke vlasti tijekom 15. stoljeća. Mlečani su dodali i dvije utvrde koje su do danas izvrsno očuvane. Tvrđavu Kamerlengo i kulu Svetog Marka. Tvrđava ili kaštel Kamerlengo nalazi se na jugozapadnom dijelu na samom uglu zidina. Najstariji dio tvrđave čini višekutna kula s kraja 14. stoljeća. Za gradnju tvrđave i obnovu zidina bio je zadužen mletački državni inženjer Lorenzo Piccino, a sama je izvedba povjerena majstoru Marinu Radoju. Tvrđava se gradila punih 17 godina, a prvenstveno je služila za smještaj mletačke vojne posade. Naziv je dobila prema kamerlengu, latinski camerariusu, činovniku blagajniku koji je imao dužnost voditi sve financijske poslove grada u dogovoru s knezom. Kula Svetog Marka nalazi se na sjeverozapadu staroga grada. Okrugloga je oblika, a sagradili su je Mlečani tijekom 15. stoljeća za obranu od turskih napada. Okrenuta je prema kopnu, a izvorno je bila spojena s tvrđavom Kamerlengo gradskim zidinama.